Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski saopštio je da su najnoviji razgovori sa specijalnim izaslanicima SAD-a, Stevom Witkoffom i Jaredom Kushnerom doneli, kako kaže, nove ideje o tome kako približiti kraj ratu. Razgovor je trajao skoro sat vremena, a Zelenski ga opisuje kao jedan od najproduktivnijih u posljednjim nedeljama. Ovaj poziv dolazi nakon što je Kijev zajedno sa američkim timom u Majamiju finalizovao ažuriranu verziju mirovnog plana od 20 tačaka. Taj dokument uključuje snažne bezbednosne garancije SAD-a, NATO-a i evropskih zemalja, kao i opciju formiranja demilitarizovanih zona na istoku Ukrajine. Zelenski ponavlja, nikakvo povlačenje ukrajinskih snaga ne dolazi u obzir bez garancija, kontrole teritorije i prisustva međunarodnih posmatrača. Ruska strana također analizira ovaj predlog. Kremlj navodi da će nastaviti komunikaciju sa Amerikancima nakon što Putin pregleda materijal koji je iz Majamija doneo ruski izaslanik Kiril Dmitrijev. U pozadini pregovora borbe na terenu ne jenjavaju. Ukrajina tvrdi da je pogodila jednu od ključnih ruskih rafinerija u Rostovskoj oblasti, dok ruske snage nastavljaju napredovanje u Donjeckoj oblasti. Zelenski poručuje da će se pregovori nastaviti, a nova runda sastanaka sa Donaldom Trumpom očekuje se uskoro.